Dobar dan, dragi učenici, nastavljamo dalje sa gradivom povijesti. Danas na meniju nam je Rusija. Rusiju nećemo započeti sa nikakvim glazbenim brojem, nema Wagnera, nema Verdija. Završit ćemo zapravo sa malo umjetnosti, ali one pisane riječi. Dakle, kada govorimo o Rusiji, ukratko jedan letimični pregled. Rusko carstvo koje je nastalo u 16. stoljeću u vrijeme Ivana Groznog postepeno se širi iz svojeg istočnog dijela Europe prema sjeveru, prema zapadu, prema istoku i prema jugu, tako da u 19. stoljeću Rusija postaje jedna od vodećih europskih sila. Njezina veličina upravo davala njoj na važnosti, na snazi, tako da Rusija, zapravo zahvaljujući Rusiju, završavaju napoleonski ratovi. Ona vodi jednu od glavnih riječi na Bečkom kongresu, kada su nakon Bečkog kongresa i stvorene nove granice Europe, te Rusija je bila ujedno i jedna od zaštitnica tog konzervativnog ustroja koji je tada postavljen. Ona je ujedno i sudjeluje u gušenju revolucije u Mađarskoj 1848. kada staje na stranu Habsburgovaca, naravno s ciljem da se te revolucionarne ideje ne prošire i na Rusiju. Rusija je bila važna sila, sudjelovala je i u podjeli Poljske, dakle u sve tri podjele Poljske koja je raskomadana između Pruske, Rusije i Habsburške monarhije i postala je jedna autokratska monarhija, nećemo reći diktatura, ali dok su zapadne zemlje polako na temelju ideja liberalizma se kretale prema jednom građanskom društvu, Rusija i dalje bila jedno autokratsko društvo gdje je car vodio glavnu riječ. Sredinom 19. stoljeća, odnosno druge polovice 19. stoljeća, ovo je politička karta Europe. Dakle, Francuska više nije jedina dominantna sila na kontinentu. Došlo je do ujedinjenja Italije, pa ćete se ukratko odgovoriti u sebi na moje odgovore. Dakle, koje tri političara vode glavnu riječ kod ujedinjenja Italije? Koje godine je završilo ujedinjenje Italije? Što znači malo njemačko, a što veliko njemačko rješenje? Ko se najviše protivio ujedinjenju Njemačke? I gdje i kada je došlo do proglašenja drugoga Rajha? Nakon što ste ponovili ukratko gradivo sa prethodnih satova, dolazimo dakle na Rusiju sredine, odnosno druge polovice 19. stoljeća. Politička karta, rekli smo, dakle nastao Italija, nastao Njemački Rajh, Francuska na zapadu, Austro-Ugarska u središnjoj Europi, na istoku bolesnik na Bosporu, odnosno takozvano istočno pitanje vezano za sudbinu Osmanskog carstva i naravno Rusija. Već smo govorili o Bismarku i o njegovoj ideji da se velike odluke mogu rješavati samo pomoću željeza i krvi. A i sam Bismarck, kao što znate, je rekao da je tajna politike stvoriti ili sklopiti dobar sporazum s Rusijom. Važnost Rusije pokazala se itekako u drugoj polovici 19. stoljeća. Naime, Rusija je imala ideju širenja svojeg teritorija koji se zapravo postepeno širi prije svega prema istoku, dakle prema Aziji i nastaje rusko kolonijalno carstvo. Rusija ima ideju stvaranja svog kolonijalnog carstva na način da njezine kolonije nisu odvojene od matične zemlje, već su vezane za matični teritorij, što je malo različita politika za razliku od one francuske i britanske. Ali ruski imperij se postepeno širi prema istoku, u Srednjoj Aziji dolazi do kontakta sa britanskim imperijom, gdje se onda uspostavljaju granice između ruskog i britanskog imperija, na dalekom istoku između Rusije i Kine, odnosno Rusije i Japana. Tako da Rusija do kraja 19. stoljeća zapravo izbija na obalu Pacifika, Aljasku prodaje Americi zapravo siću, te kasnije su na Aljasci pronađena ogromna nalazišta zlata, ruda, nafte i sl. No, vratimo se mi u ovaj europski dio Rusije, koja je zapravo upravo u 19. stoljeću i dobila nadimak tamnica naroda, jer zbog autokratskog načina vladavine
Rusija, odnosno pod vlast Rusije dolaze brojni narodi koji zapravo nisu uživali nikakvu autonomiju i nikakvu slobodu. Rusija je imala jedan geopolitički cilj, ima ga i dan danas, a taj geopolitički cilj je izlaz na toplo more. Kao što znate, Rusija nema izlaz na toplo more, već dio, odnosno mora koje okružuju Rusiju, su zaleđena barem dio godine. Jedina topla mora na koja ima izlaz su Baltičko, koje je zatvoreno, i Crno, koje je isto tako zatvoreno. Zatvoreno je na način da ruski brodovi ili ruska mornarica mora proći kroz Bospor i Dardanele, kako bi izašla na opet još jedno zatvoreno more koje su kontrolirali Britanci, a to je bio Mediteran, uz pomoć britanskih kolonije Cipar i Malta, a znate da su Britanci kontrolirali i Suezki kanal i Gibraltar. E sad, kako bi ostvarila taj izlaz na toplo more? Rusija prvo treba veliku, jaku luku i za to su predvidjeli Krim. Krim je do tada bio turski, sredina 19. stoljeća, međutim, Rusija napada Krim s ciljem njegovog osvajanja, ali u cijelu tu priču na strani Osmanskog carstva radi očuvanja one takozvane ravnoteže snaga, dakle kako Rusija ne bi previše ojačala, na stranu Osmanskog carstva staju Francuska i Rusija, a što se to opično događalo i kako je rat završilo, pogledat ćete u jednom kratkom filmiću. Sredinom 19. stoljeća Europa je smatrala oslabljeno tursko carstvo neizlječivim bolesnikom, čije posjede treba prigrabiti ili zaštititi od drugih suparnika. Na kraju su se u borbi za prevlast na Balkanu, u bosporskim tjesnacima i na Srednjem istoku, Francuska, Velika Britanija i Piemont okrenuli protiv Rusije, kako bi spasile Tursku od ruskih apetita. U takozvanom Krimskom ratu zapadni su saveznici 17. listopada 1854. započeli opsadu Sevastopolja, velike ruske pomorske baze u Crnom moru. Nitko zapravo nije znao zašto je to snažno uporište vojni cilj, niti koje bi se strateške prednosti postigle njegovim zauzimanjem. Jedini razlog bio je najvjerojatnije da se nanese udarac ruskom ponosu. Ratovanje na Krimu pretvorilo se u jednu od najmučnijih epizoda novije povijesti. Nesposobno savezničko vodstvo svoje vojnike nije opskrbilo odgovarajućom odjećom i ratnim materijalom, a prijeko potrebna sanitetska služba nije ni postojala. Sevastopol je pao u ljeto 1855. ali uz strašnu cijenu. Samo su Francuzi izgubili 100.000 ljudi, od kojih je bolest pokosila čak 85.000. Ukupno je umrlo pola milijuna vojnika, od čega 3/4 od iscrpljenosti i smrtonosnih bolesti. Besmisleni rat i danas se spominje po mnogim bizarnim pojedinostima. Samoubilački juriš britanske lake konjice na ruske topove kod Balaklave smatra se jednom od najtežih pogrešaka u ratnoj povijesti. Nesmotreni britanski zapovjednik Lord Raglan ipak je i danas poznat. Dao je svoje ime modnoj novosti, širokom ogrtaču ušivenih rukava. Fotografija koja je tada bila još u povojima dobila je u Englezu Fentonu prvog fotoreportera koji je kamerom zabilježio nevjerojatne ratne strahote. No prava je junakinja Krimskog rata postala engleska bolničarka Florence Nightingale. Ta je krhka žena nesebično brinula za bolesnike, pa je povijest pamti kao osnivača i organizatora sanitetske službe u teškim ratnim uvjetima. Dakle, čuli ste kako je Krimski rat završio, međutim to nije značilo da je Rusija odustala od svojih ideja o širenju utjecaja na prije svega jugoistok Europe. Dakle, kako je na zapadu ograničila sa njemačkim i austrougarskim carstvom, koje su bile poprilično moćne centralizirane države s kojima imala što rodbinske što savezničke veze, Rusija se okrenula prema jugoistoku. Naime, tada među slavenskim narodima počinje sve više jačati ideja takozvanog panslavizma. Panslavizam je ideja neki način ujedinjenja svih Slavena na čelu s najmoćnijom državom, a to je Rusija. Kao što su se Nijemci ujedinili pod Pruskom, kao što su se Talijani ujedinili pod Pijemontom, tako je postala ideja i o ujedinjenju svih Slavena pod Rusijom. I Rusija prije svega pomaže pravoslavnim slavenskim narodima na jugoistoku Europe, konkretnije Rumunjskoj, Bugarskoj, Srbiji i Crnoj Gori u ratu i Grčkoj u ratu protiv Osmanskog carstva. Oni ih potiču, na kraju i vojnu pomažu, te 1878. dolazi
odnosno 7. dolazi do rata, kada te države podižu bunu protiv Osmanskog carstva s pomoć Rusije, na kraju pobjeđuju, dolaze njihove vojske i ruska vojska gotovo na vrata Istanbula, te je potpisan mir u San Stefano, dakle u predgrađu Carigrada. Tim mirom Osmansko carstvo priznalo je neovisnost Rumunjske, Srbije, Crne Gore i stvorena je takozvana Velika Bugarska od Crnog do Egejskog mora. Ruski utjecaj je itekako ojačao, međutim, kada su vidjeli što se dogodilo u jugoistočnoj Europi, europske sile su sazvale Berlinski kongres, na kojem je ipak dogovoreno da je Rusija previše ojačala, da je na taj način narušena ravnoteža snaga, da se ne može samo tako igrati, ajmo to tako reći, Osmanskim carstvom, te su ipak ruski apetiti malo smanjeni, odnosno granice su ipak nešto smanjene u korist novonastala država u korist Osmanskog carstva. Osmansko carstvo je opstalo, a Rusija je dobila slobodu prolaza kroz Bospor i Dardanele. Upravo Berlinskim kongresom započinje, ajmo reći, rješavanje ili bolje rečeno kompliciranje situacije u jugoistočnoj Europi, posebno zato što jačanjem nacionalizma, militarizacijom tih država, polako se situacija u jugoistočnoj Europi počne sve više komplicirati i polako to europsko bure barota počinje sve više fiti se počinje sve opasnije približavati samo zapaljenju. Rusija ubrzo sklapa sporazume sa Njemačkom i Austro-Ugarskom, međutim napušta ih, sklapa sporazum sa Francuskom i Engleskom, zato što je smatrala s njih prirodnim saveznicima, odnosno Austro-Ugarsku i Njemačku svojim suparnicima u podjeli teritorija u jugoistočnoj Europi. Rusija, osim Europe, naravno jača i svoj položaj u Aziji, već sam spomenuo teritorijalno širenje, a kako bi ojačala svoj položaj u Aziji, gradi i poznatu transsibirsku željeznicu od Moskve pa sve do Vladivostoka na Dalekom istoku. Na Dalekom istoku imperijalne težnje Japana kao vodeće dalekoistočne sile dolaze u sukob sa ruskim imperijalnim težnjama, tako da dolazi do sukoba oko luke Port Arthur, gdje su Japanci bez većih problema potopili ruske brodove. Rusija šalje svoju flotu, koju naravno trebalo neko vrijeme da obiđe Afriku oko Azije, gotovo godinu dana da dođe do Port Artura, gdje su Japanci na kraju porazili, te je u Portsmouthu u Engleskoj sklopljen sporazum kojim je Koreja, korejski poluotok koji je zapravo bio i povod ratu, pripao Japanu, a Rusija izgubila još neke teritorije poput južnog dijela otoka Sahalina. Rusija, dakle, ostaje europska sila, međutim, gospodarski sve više zaostaje za razvijenim europskim zemljama. Dakle, dok Njemačka velikim koracima grabi naprijed i već tamo na prelazu stoljeća postaje vodeća industrijska i gospodarska sila Europe, dok se razvije gospodarstvo Austro-Ugarske, Italije, Francuske, Rusija nekako ostaje i dalje tipična seoska, odnosno poljoprivredna agrarna zemlja, iako dolazi do ukidanja feudalizma, to u stvarnosti zapravo baš i nije bilo tako, a zbog sve većeg pritiska u Rusiji 1905. i dolazi do prvih pobuna, odnosno do revolucija, do općeg štrajka, te na taj način car prisiljen da se odrekne svoje apsolutne vlasti, te je sazvan i ruski parlament, odnosno Duma. Osim toga, jačanjem radničkog pokreta sve više jačaju i neke ideje, prije svega komunističke ideje koje su došle iz Njemačke, ideje Marksa, Engelsa, koje, čiji je glavni zagovornik u Rusiji kasnije jedna od najznačajnijih ličnosti ruske povijesti, Vladimir Iljić Ljenin. Druga polovica 19. stoljeća poznata je i po nekim od najvećih pisaca u povijesti čovječanstva. Poznata je, dakle, po ruskom realizmu, tu prije svega svakako treba istaknuti Tolstoja, Dostojevskog, Gogolja, a kao što Gogolj sam kaže, svi smo mi proizašli